Učenici muzičke škole Milenko Živković redovno osvajaju brojne nagrade i priznanja na svim takmičenjima, stičući iskustvo u javnom nastupu i reprezentajući renome Paraćinske muzičke škole. Koncertom u pozorištu, koji je počeo nastupom gradskog hora, nastavljeno je obeležavanje 37. godišnjice muzičke škole Milenko Živković u Paraćinu. Ovih dana naša škola obeležava svoj 37. rođendan, danas je drugi koncert po redu, juče je bio koncert nagrađenih učenika, večeras je svečani koncert, na kome će nastupiti najuspešniji učenici naše škole za ovu školsku godinu. Pored njih nastupa i gradski hor kao gost našeg koncerta i pozvali smo naše bivše učenike koji su nastavili svoje muzičko obrazovanje, čisto da postoji, da shvate da postoji neka spona između nas i njih, da oni znaju da mi na njih mislimo i da oni ne zaborave odakle Broj učenika koji osvajaju nagrade na važnim takmičenjima na najbolji način reprezentuje standarde kvaliteta muzičkog obrazovanja u Paraćinu. Ove godine najuspešnijim učenicima uručeno je 45 diploma, a saradnicima i prijateljima muzičke škole uručene su zahvalnice kao izraz poštovanja i zalog za dalju uspešnu saradnju.